Ministar vlade Srbije zadužen za evrointegracije Branko Ružić i zamenik direktora Kancelarije za evropske integracije vlade Republike Srbije Ognjen Mirić pohvalili su novi sistem grejanja u dvorani Pendik i obećali nova ulaganja u Novi Pazar iz fondova Evropske unije. Ovaj projekat je finansirala Evropska unija zajedno sa vladom Švajcarske i vladom Republike Srbije, naravno uz učešće grada Novog Pazara, i ovim je pušten u funkciju potpunosti ova sportska hala, gde je sada moguće da se u njoj održavaju događaji tokom zimskih perioda. Iskoristio bih priliku da pomenem da je projekat finansiran u okviru programa EU Progres i da očekujemo da od marta naredne godine krene novi nastavak podrške jugozapadnoj Srbiji i južnoj Srbiji kroz novi ciklus projekata u okviru programa EU Progres, i da najavim možda nešto što je zanimljivo, to je otvaranje programa prekogranične saradnje, novih poziva u okviru programa prekogranične saradnje sa Crnom Gorom, Bosnom i Hercegovinom narednih nekoliko mjeseci. Pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Faruk Suljević, koji je zadužen za međunarodnu saradnju, zahvalio se Progresu i Kancelariji vlade Republike Srbije na uloženim sredstvima i izrazio očekivanje da će u narednom periodu projekti grada Novog Pazara biti finansijski pomognuti. Mi pripremamo projektno-tehničku dokumentaciju i za neke druge objekte u Novom Pazaru, vezano za sportsku infrastrukturu, ali i za obrazovanje, i za, moram da kažem, da smo sada bacili akcenat na saradnju privrednih institucija sa našim školskim, dakle sa obrazovnim institucijama. Nadamo se da će Progres i u tome nam pomoći da podignemo privredu na neki viši nivo, jer znate da je najveći problem Novog Pazara upravo veliki broj nezaposlenih. Još jednom se zahvaljujem svima na ovako dobro odrađenom projektu i nadam se još boljoj i kvalitetnije se radi. Direktor sportsko-sajamske ustanove Pendik Enes Pljakić bio je zadovoljan što tokom predstojeće zime neće biti problema sa grejanjem sportske hale kao što je to do sada bio slučaj. To je bio naš veliki problem, s obzirom da znate da smo imali prošle godine Final Four ovde u odbojci, gde smo imali malo problema sa grejanjem, ali naravno sada ćemo to sve otkloniti sa početkom rada, odnosno početkom ovog grejanja. I stavili smo ga u funkciji, tako da će to biti sada skroz drugačija situacija, da će naši sportisti moći da se osjećaju ugodno, kao i posetioci same dvorane, ugodno u samoj dvorani. Jesenji šampionati u malom fudbalu i rukometu, čiji sportisti igraju svoje mečeve u dvorani Pendik, već su počeli, dok odbojkaši startuju u subotu. Adekvatno grejanje dobro će im doći pri postizanju najboljih rezultata.